Kastroman, Ilić, Vozdenović, izvareno su sada odigrali Kovačević i Vozdenović, fantastični potezi mladih futbolera Crvene zvezde, Mladenović, toliko hitri podrobeni futbolera Latija, Pavali Samu i Koutu, Mladenović, još jedan dobar potez Mladenovića, evo prilike sada, Vozdenović, Vozdenović, brani na Skađani. Marković, sada Vidić, Gudić, hladnokrvno, dosta dobro je rešio ovu situaciju, u korist naravno. Na Crvene zvezde. Sjajno je sada vratio do Vozdenovića. Vozdenović, ponovo Lalatović na levoj strani. Ali, nažalost, taj centaršut nije bio pred. Ali, za sada dobra igra odbrane Latija. Veći broj slučajeva. Vozdenović. Bošković. Kovačević. Izuzetno fizički spreman, pogledajte kako ide Nenad Kovačević i primoran je bio Oliverani da ga na ovakav način zaustavi.
Bernstein i ipak Vozdenović, dobar centar šut, evo prilike, gol! 1-0 za Crvenu zvezdu! 1-0 za Crvenu zvezdu, kakav je to gol bio!